Ispitano je ukupno oko 100 kvadratnih metara. Utvrđeno je da je nizotekulje korišćeno u višim delovima zgrade, ali je u nižim registrovano otrovno oplatno ulje. Na tih 100 i nešto metara kvadratnih tretmana u zgradi pozorišta su rađene i probane sve metode, dakle, dekontaminacije, da bi se videlo tačno koliki stepeni u dubini i na površini, dakle, postoji analizama hemijskim i ostalim, da bi se, znači, tačno znalo šta i kako treba da se radi. Dakle, to je taj prvi osnovni ugovor. Plan tehnike i cena te kontaminacije biće poznati posle rezultata ove prve faze posla. Umeđu vremenu, glumci rade na predstavi Igra po tekstu Samuela Becketa i u režiji Ane Grigorović. Premijera se očekuje na kraju marta kako bi komad Uz tri sestre bio prijavljen za ovogodišnji festival Joakim Vujić. Poznato takmičenje će umesto u Vranju biti održano u Gračanici. Krajem januara počinju probe za još jednu novu predstavu. Reč je o tekstu Ko je zapalio izlog Zorana Mijaljevića. To je naš prijatelj koji nam je bukvalno poklonio tekst, dakle, u odnosu na sve one uslove u kojima se nalazimo i finansijske probleme, čovjek je rešio da nam izađe u susret i ustupi nam tekst na korišćenje. Predstava Ko je zapalio izlog oslikaće situaciju sa paljevinom pozorišta, ali i svim ostalim problemima koji su ga zadesili. Premijera se očekuje u maju, a režiju će potpisati Bojan Jovanović.